Pozdravio bih sve prisutne i na početku bih se izvinuo koalicijom partneru iz SNSD-a Ćamilu Duraku, koji juče čitav dan plače što sam tražio od SNSD-a da ga smijeni, da sam znao da će toliko tom funkcioneru SDA teško pasti smjena. Tačno, ne bih narušavao skladne odnose između SNSD-a i SDA, bar u Srebrenici, ako ostalo funkcionišu širom Srpske pa do savjeta ministara, vrlo skladno. Šta je problem sa ovim zakonom? Pa to je što se stalno pokušava zahvatiti od naroda što više i opteretiti Republika Srpska i privreda koja je stvarno na izdisaju, što zbog korupcije, što nedostatka tržišne konkurencije, što zbog reketiranja i posebno nametanja stalno novih obaveza. I volio bih da mi neko iz Poreske uprave Republike Srpske prvo odgovori: ljude smo protirali odavde, radili su u Njemačkoj, Švajcarskoj, Austriji 30 godina, 40, zaradili penziju u Hrvatskoj, nebitno, neki borci su ratovali u vojsci Republike Srpske, prije su živjeli u Hrvatskoj, pa se vratili tamo, stvarali penziju i sad ovde moraju da plaćaju zdravstveno osiguranje i da plaćaju 10% od penzije koju dobijaju. Smatram da to u najmanju ruku nije ni korektno ni pošteno. Ti su ljudi platili porez dok su radili, ovde troše taj novac i mislim da trebalo bi prvo oporezovati ove tajkune s vrha koji imaju stotine miliona, a onda oporezovati ljude koji su se ovde vratili i zahvaljujući čijim donacijama dok rade, a kasnije penzijama i funkcioniše ovo malo sistema, kako tako. Dakle, mi imamo spisak na kome je uglavnom najveći poreski dužnici su zdravstvene ustanove Republike Srpskoj i gospodin Višković je na početku svog mandata, koji je vjerojatno najgori premijer u Republici Srpskoj, mislili smo da neće biti, ali evo preteko je čak i ovoga kome prijeti smjena i Željku Cvijanović i Džombića. Ali ništa nije urađeno na zaustavljanju krvarenja zdravstvenog sistema, kako je to govorio Višković, već vidimo da se on i dalje urušava. Evo, volio bih da mi neko iz Ministarstva zdravlja kaže kako je moguće da zbog sumnjivih nabavki skupa sa Zeljkovićem u nekom sličnom procesu uhapse direktora bolnice u Doboju, pa ga drže u pritvoru, pa ga neko ne znam koliko puste iz pritvora i on se vrati na direktorsku funkciju. Evo, koliko ja znam, nema plata u Dobojskoj bolnici od novembra. Također, volio bih da ministar zdravlja odgovori da li može i jedna zdravstvena ustanova funkcionisati bez čistačica i higijeničarske službe. Iako je ono malo sirotinje, onih desetak čistačica koje su zaradile minimalac bez toplog obroka u domu zdravlja, najveći teret i najveći problem zdravstvenog sistema Republike Srpske, e onda nek se vala u njima slobiju kola. Neverovatno je da niko iz Ministarstva zdravlja, niti iz vlade Republike Srpske, nije otišao u okupirani graj Doboj i vidio šta se to dešava i u domu zdravlja, a i u ostalim ustanova. Dakle, među tim najvećim poreskim dužnicima, zanimljivo, ima firmi koje se imaju pa vrlo unosan i privilegovan posao distribucije nafte. Koliko ja gledam, ne znam da li su podaci ažurirani ili pa nekim podacima, Šume Srpske duguju više od 10 miliona. Jutro smo trebali razmatrati na odboru za reviziju, a bit će kasnije prilike, negativan izvještaj i mišljenje revizora, čak i Radukić. Možete misliti kako je stanje u Šumama Srpske kad Radukić i njegovi revizori daju negativno mišljenje i to prije svega na način radne brojne zloupotrebe. I niko ništa, je, ukoliko mi znamo, 3-4 godine niko ništa ne preduzima da se taj problem riješi. Također niko iz vlade, evo recimo mi imamo dole firmu ko čijeg sam ja vlasnika napadao iz razloga dok nije dao minimalac, ali krivo sjedi pravo reci, Drašković je najveći investitor u Hercegovini. Neka je on blizak SNSD-u, isto kao onaj vlasnik mljekare Paćini. Da hoće Bog da biti svaki privrednik blizak SNSD-u, ali da poštuje radnike i da im da pristojne plate, nemam ništa protiv. Nek svak bude u SNSD-u. Ali je nevjerojatno da je ta kompanija koja zapošljava 1.500 ljudi došla na ivicu stečaja. Prije svega mislim na prehrambenu i metalnu industriju zbog jednog spora koji su imali sa firmom Nedomex sa Pala, čiji je vlasnik ili skriveni vlasnik bio pa se povukao, ali svakako firmu koju kontroliše prvi čovjek Jahorine, a radi se o Nedeljku Eleku. Milionski spor, koliko ja znam, nije to jedina firma koja je uzela ogromnu robu, nije je platila. Likvidnost je problem, ali je problem što niko za to ne odgovara. Koliko ja znam po presudama ovih naših čestitih kadija, da je utaja poreza postala najbolje krivično djelo. Poneko dobije uslovnu, neko odvede firmu u stečaj.
90% ljudi koji se uhvate u utaji poreza nikad za to ne odgovaraju. Vi me ispravite ako nije tačno. Čini mi se da ste početkom ove godine Poreska uprava ili Ministarstvo financija podnijelo nekoliko desetina prijava institucijama za utaju poreza, nešto oko 7,8 miliona maraka. Mislim, što bi naš narod rekao, puklo kencu više repa. Također, vi krećete sad, ne znam, novo je to što bi se, o čemu je govorio kolega Šešić, član 20 tiče se kazni od 8 do 24 hiljade kazna. Znate kakva je kazna 24 hiljade, nekom ne izdate fiskalni račun? Pa vi ste ga ugasili, bi Boga mi i Prointer, a ne ostale. Volio bih da mi se kaže ko će raditi ove softvere i ostale stvari koje će trebati za ovu novi proces fiskalizacije, da li je Prointer već nacrtan ili će podijeliti Prointer 70%, ali onako 20%, a možda će dati, ne znam, MMS kodu 10%. Udarate po sirotinji. Kad ste vidjeli kolika su plate, e uzmite od koga god hoćete, kolike su plate u Integralu, kolike su plate u putarskim firmama koje dobijaju desetine miliona maraka za održavanje puteva i za izgradnju puteva. Pa svi inženjeri na minimalcu 540 maraka. I onda udava na crno. I vi to ne vidite. Čitava republika, svi to znamo, samo to Poreska uprava ne zna. Pogledajte kako su plate na Neškoviću. Milion maraka prihod dnevno. A kuluči ljude po 200 kusur sati, po 240 za minimalac. Koliko ih radi neprijavljeno. I šta rade vaše inspekcije? Ništa. Ja mogu reći da sam jedan od pristojnijih, mogu se pohvaliti da sam, mislim, za zadnju godinu i pol dana izvuću poresku karcu, platio državi 4000 maraka poreza. I plus sam platio par hiljada dolara iz Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, ako je neko kontra od plaćenika, onda sam ja. Ja punim budžet Sjedinjenih Američkih Država. Oni mi zadržavaju taj neki porez. Sami ništa me ne pitaju. Ljudi, ako mi možemo sitniji, naplatimo to malo što imamo nekih prihoda, evo ja od pisanja. Kad ćete pretresti ove velike? Stankovića, Kaju, Neškovića i sve ostale. Ne možete dozvoliti da idu ljudi, kupuju po Europskoj uniji firme, žive na nivou svjetskog jet seta, a da im radnici rade za minimalac. I onda se pitate što narod ide. Neću ja, mogu ja ići po telefonima i snimati od jedne do druge firme, vrši pritisak pa da se poštuju radnička prava. Šta radite vi? Ništa. Također mi se ne sviđa ovome zakonu od člana 10 pa nadalje, što svako malo vidimo da će donijeti ministarka pravilnik. I tako u svakom zakonu. Potpuno se oduzimaju nadležnosti ove skupštine, a ministri i onako su poprilično, moram reći mnogi od vas da ne griješim duše, su poprilično korumpirani i znamo kako se donose pravilnici i znamo kako rade ministarstva i vladine službe. Ali tolika dati ovlaštenje nekom ministru u najmanju ruku nije korektno. I volio bih također da mi se kaže, juče nisam dobio odgovor, 20% su povećane cijene za, kad smo govorili na početku o porezovanju penzionera, 20% koliko ja sam dobio informaciju juče, ne znam da li svi, ali domovi penzionera su povećali usluge za 20%. Vi znate da to nema te penzije koja to može platiti. I malo je porodica koje mogu to platiti. Mi smo stara nacija, sve više starih i trebalo bi povesti računa o toj populaciji. I smiješno je da sve je otišlo 30%, govorite ovdje, zašto ne možete riješiti jedan problem? Pa zato što nemate robnih rezervi. Vidim, Dodik se vraća na fabrička podržavanja pa proče pričati o ekonomiji. Kako je ekonomiji? Moreš li plasirati 5 tona žita, ne moreš 5 tona žita na tržište. Ne moreš cijenu kifle oboriti. Sve je prodao HIFI i ovim mrskim iz federacije koji su imali... samo da završi rečenicu. Prodali ste naftne terminale i sve ostalo HIFI ljudima iz federacije. Čime ćete intervenisati? Ni kila žita, ni litra benzina, niti kila đubriva. Hvala, vrijeme, to je jedno 6 rečenica.